ponuđu Uvrivaj Italpolina na kućnu adresu. Naša nagradna anketa traje sve do kraja februara. Primjenom Italpoline, peletiranog pilećeg stanjaka specijalnim procesom koji čuva bakterije, obezbeđujete zemljištu potrebno hranivo, ali osim toga još važnije, podstičete razvoj bakterija koje utiču na dostupnost svih mikro i makroelementa kao i na plodnost zemljišta sveukupno. Dakle, iskorišćavaju se bolje svi makro i mikroelementi koji već postoje u zemljištu. Italpolina je 3 u 1 mikrobiološko đubrivo, pravo NPK đubrivo koje sadrži fosfor, kalijum i azot i poboljšivač zemljišta, a jedna tona može biti vaša, što je odlično za doslovce bilo kakvu proizvodnju osim hidroponije. Poštovani gledalci, evo nastavljamo sa emisijom, sad idemo na velike priče, idemo na tone, idemo na hiljade tona, na stotih hiljada tona, idemo na milione i na sve ono što pogađa svakog ratara, svakog proizvođača.